U prethodna 4 dana tehničke ekipe javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana Kruševac radile su intervenciju na drugom kotlu, a zbog curenja na istom u prethodnom periodu često je dolazilo do problema u snabdevanju toplotnom energijom većeg broja korisnika. Istakao je na konferenciji za novinare direktor ovog preduzeća Dragana Zdejković. Oba kotla rade, prema gradu ide 75 stepeni, što je, da kažem, veća temperatura propisana za ove vremenske uslove. Radnici Gradske toplane svaku noć, poslednja 4 dana, intervencije su radili od 10 do 6 ujutru da bi otklonili kvarovi i da bi građani imali grejanje. Prošlu subotu, zbog čega isto došlo, imali smo 4 intervencije. Imali smo problem s kotlom, cela deponija bila poplavljena, glavni bunker gde se istovario ugalj iz vagona bio je pun vode i pukla je traka za istovar uglja. Verovali ne, mi smo tad trebali imati 10 ljudi u toplani, 30 ljudi je došlo u toplanu. Deo poslova su radili ručno, jer pumpe nisu mogle da izvlače vodu što zbog leda, što zbog uglja. Sve ti poslovi su bili završeni uveče do 10 sati. Mislimo da iza svih prozivki, pre svega na društvenim mrežama, ne stoje samo korisnici grejanja, već da se radi i o političkom pritisku na Gradsku toplanu, istakao je Zdejković, ponovivši konstataciju da grejanje nije idealno, ali da tehničke ekipe ovog preduzeća ulažu nadljudske napore kako bi stanovi bili topliji. Toplana će, bez obzira sad što smo u problemu, i mi će da učinimo sve da grejna sezona se privede kraju, ali mora da naplati svoja potraživanja. Vi ste imali grejanje, da li će to ići preko izvršitelja ili sudke, mi mora da naplatimo ono što smo uradili. Ne sad ti što vas teraju da ne plaćate račune. Da li će oni sutra da vam naknade troško, jer to ako sad dugujete 10.000 pa urašće na 15, 16 ili 17.000. Da li će ti ljudi što vas pozivaju na protest sutra da izvade novac iz džepa i da vam sigurno neće. Idu nam uslovljavanja da već sad oprostimo u februar mesec 30%. Mislim, to je neozbiljno. Znači, sad je želja jednostavno da se dezoviše toplana zbog političkih interesa do kraja. Dugovanja za račune u decembru iznosila su 36 miliona dinara, naglasio je Zdejković, napomenuvši da je naplaćeno 50% ovih potraživanja, što toplani stvara probleme tekuće likvidnosti. Rečeno između ostalog na konferenciji za novinare u Kruševačkoj gradskoj toplani uz podsjećanje da je zbog problema u grejanju doneta odluka da se januarski računi smanje za 20%. Nikad manje para nismo dobili od građana i mogu da se zahvalim svim dobavljačima i drugim javnim preduzećima i privatnim firmama, da niko od njih ni jednog trenutka nije uslovio isporuku robe, isporuku energenata Gradskoj toplani. Na deponiji imamo neke 12.000 tona, 10 možete da snimate vagona su na železničkoj stanici u Kruševcu, 16 su u Kraljevu. Mi smo imali posetu Bratislava Gašića u nedelju. Ja o tome neću da komentarišem, hoću da se obrate ovi ljudi šta smo razgovarali, šta su oni razgovarali s njim. Obećali smo mu, znači, maksimalno da uložemo napore, kao i što ulažemo već, da se ova grejna sezona završi na jedan lep način i da istrajemo u toj borbi koju imamo sad, recimo u Gradskoj toplani, koja, već sam rekao, traje 48, 50 sati, 24, nebitno, i da nemamo nikakve primedbe od tih ljudi koji rade u Gradskoj toplani. Inače, u ovom prilogu korišćeni su snimci rada na popravci kotla koje je uslikala ekipa RTK u sredu i četvrtak, ali i snimci sa mobilnih telefona radnika Gradske toplane koji su iste dostavili televiziji Kruševac.